ovog utorka u najgledanijoj talk show emisiji Amidži Show. Saznajte detalje života prerano preminulog pevača Džeja Ramadanovskog, legenda narodne muzike. Ceo svoj život proveo je u šali i zabavi, iako se iza velikog osmeha krila ogromna tuga. Ekskluzivno za našu emisiju govore njegovi bliski prijatelji, koji će nam otkriti kako je Folker proveo poslednje dane svog života. A mene s vama nema. Šta još nisi uradio, a želiš? Pa da snimim film. U drugom delu Amidži Show programa ugostit ćemo ekipu nove humorističke serije Zlatni dani, koja na Pinku počinje da se emituje 14. decembra u 20 časova. Igra je sve u životu, ko ne zna da se igra, ne zna da se... Tamara Krcunović, Andrija Kuzmanović, Aleksandar Radojčić, Marko Živić. Otkriće nam zanimljive detalje sa snimanja, a onda ćemo ih staviti na nesvakidašnje testove. Amidži Show. Zdravo, ja sam Lale. I nije ti baš neki izbor.